Čuj me, Gospode, usliši me, jer siromah sam i ubog. Dušu mi čuvaj, jer sam ti veran. Ti si moj Bog. Spasi mene, svoga slugu, koji se u tebe uzda. Smiluj mi se, Gospode, jer ti povazdan vapijem. Obraduj svoga slugu, jer za tobom žudim. Gospode, ti si, Gospode, dobar i spreman da praštaš, prepun ljubavi prema onima koji ti vapiju. Čuj, Gospode, moju molitvu. Pomno saslušaj moj vapaj za milost. Vapijem ti u dan svoje nevolje, jer ćeš me uslišiti. Nema među bogovima takvog kao ti, Gospode, i nema dela kao što su tvoja. Doći će svi narodi koje si stvorio i pokloniti se pred tobom, Gospode, i ime tvoje slaviti. Jer ti si velik i čudesna dela činiš. Ti jedini si Bog. Svom putu me nauči, Gospode, da u tvojoj istini hodam. Daj mi nepodeljeno srce, da se tvoga imena bojim. Zahvaljivat ću ti, Gospode, moj Bože, svim svojim srcem. Tvoje ime slavit ću do veka, jer velika je tvoja ljubav prema meni. Iz dubina Šeola život si mi izbavio. Bahati se digoše na mene. Bože, skup silnika moj život traži. Za tebe oni ne mare. A ti si, Gospode, Bog samilostan i milostiv, spor da se razgneviš, prepun ljubavi i istine. Okreni se k meni i smiluj mi se. Daj svoje snage svome sluzi i spasi sina svoje sluškinje. Pokaži mi znak svoje dobrote, neka ga vide oni što me mrze i postide se, jer si mi ti pomogao, Gospode, i utešio me.